probit će svaki oklop kao foliju. Novo rusko oružje Bajkal je na putu. Borbeni modul AU-220M Bajkal je artiljerijski sistem kalibra 57 mm, koji je razvijen u Centralnom istraživačkom institutu Burevestnik. Već je prikazan na nekoliko međunarodnih sajmova naoružanja i privukao je veliku pažnju stručnjaka i zainteresovanih strana. Koje su karakteristike ovog sistema i zašto je ovaj modul tako dobar? Pokušajmo da to shvatimo u današnjem tekstu. Uprkos činjenici da su sistemi ovog kalibra već korišćeni i da se koriste već duže vreme, naime od 50. godina prošlog veka, danas nisu naročito česti. U to vreme je korišćen automatski protivavionski top S-60 i tek 90-ih Burevestnik je počeo da ga modifikuje. Na bazi S-60 napravljen je top KIB-55 sa istim 57 mm. Uz njegovu pomoć hteli su da ponovo opremaju laki amfibijski tank PT-76, a čak su razvili i verziju od 57 mm za borbena vozila pešadije. U početku su hteli da preoružaju PT-76 za Vijetnamce, a zatim da ga promovišu u Indoneziji, ali niko nije bio zainteresovan za takvo oružje. Zbog toga je PT-76 sa ugrađenim KIB-55 dobio novo ime, PT-76B. Nije otišao dalje od prototipova. Šta se sada promenilo? Ista baza S-60 korišćena je za stvaranje fundamentalno novog artiljerijskog sistema. Trebalo je da se koristi kao oružje na borbenom vozilu pešadije na točkovima Atom, koje je razvijeno u okviru rusko-francuske saradnje. Ali projekat je otkazan. Nenaseljena Bajkalska kula je završena. Šta izdvaja ovaj modul? Bajkal je posebna kula koja već ima svu neophodnu opremu i naoružanje. Oprema je postavljena na noseću platformu i zaštićena posebnim kućištem. Modul je zaštićen od metaka kalibra 7,62 iz svih uglova, a njegova frontalna projekcija je u stanju da izdrži direktan pogodak projektila kalibra 33 mm. Modul se ugrađuje izvan unutrašnje zapremine borbenog vozila. Šta je nenaseljena kula? Ovo je automatizovani modul koji ima daljinski upravljač. Pored toga opremljen je sistemima za detekciju ciljeva i kontrolu vatre. Pored topa od 57 mm, kupola je opremljena klasičnim oružjem, mitraljezom 7,62 mm. Karakteristike modula. Savremeni sistem stabilizacije i elektronika za poboljšanje navođenja omogućavaju vam da pravite visoko precizne snimke na udaljenosti do 14 km. Inteligentni sistem omogućava Bajkalu da se bori sa letelicama. Sposoban je da pogodi metu na visini do 7 km. Brzina paljbe 80 metaka u minutu. Rotacija kupole za 360 stepeni i elevacija cevi za 60. Municija 80 visokoeksplozivnih fragmenata, oklopnih i pametnih granata. Posebnu pažnju zaslužuju pametni panciri. Opremljeni su kontrolisanom detonacijom koja vam omogućava da detonirate projektil u pravo vreme, čime se obezbeđuje širenje fragmenata u potrebnom području. Ovo vam omogućava da ih razbacate tačno ispred nosa vazdušne mete ili, na primjer, probijete oklop vozila, zid skloništa i detonirate već unutra. Vredi reći više o prodornoj sposobnosti granata. Oni su sposobni da probiju 120 mm oklopa kada se ispaljuju sa udaljenosti od 1,5 km. Međutim, postoji problem sa upotrebom kompleksa.
nedostatak raznolikosti u opcijama šasije. Sada su platforme Armata i Boomerang pogodne za AU-220M, ali možda će takvo moderno oružje podstaći stvaranje novih borbenih vozila.